Izgradnja vodovoda otpočela je u doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Dobo je u zimskom periodu oko 6.000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8.000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u Pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Srdačan pozdrav, gledate novo izdanje emisije Aktuelno u Doboju. U mjesnoj zajednici Boljanić organizovano je druženje za mještane treće životne dobi i tom prilikom prezentovan projekat Aktivno zdravo starenje, koji finansira Švicarski crveni krst, a implementira Gradska organizacija Crvenog krsta Doboj. Projekat pomoći njega u kući uspješno se realizuje na području Doboja već 7 godina. Ukupno ima 53 korisnika. Sada je projekat proširen programom Aktivno i zdravo starenje. Boljanić je 6. mjesna zajednica u kojoj će se projekat realizovati. 5 već ima da radi Kotorsko-Koruška, 3 gradske mjesne zajednice, evo Boljanić je dan 6. Tako da kad krene te aktivnosti, možda će mi dalje ići proširenje koliko bude bilo kapaciteta. Međutim, pomoć njega u kući mi radimo koliko ima kapaciteta, a da imamo kapaciteta više naše neophodnosti vozila, motorna, auta, jer ima sad trenutno 52 i 3 korisnika. A koliko imamo potrebe za ti, za 2 dana, 3, kad mogu uključivati, bilo bi preko 100. Ciljna grupa našeg projekta jesu osobe treće životne dobi. Naš projekat je svojevrsna nadogradnja. On ne podrazumijeva infrastrukturna ulaganja ili neki razvojne projekte, nego prilika da se osobama treće životne dobi koje još uvijek posjeduju kapacitete da doprinose razvoj svojih zajednica, da to mogu učiniti, da mogu voditi računa jedni od drugima, da mogu da pružaju volonterske usluge, jer evo, kroz projekat
pomoći njege u kući, imamo njegovatelje koje obilaze stare i bolesne koji nisu sami sebi u mogućnosti da pomognu, međutim imamo još uvijek i svjesni smo situaciju u Bosni i Hercegovini, da nam mladi odlaze, da nemamo kadrove koji mogu da pruže adekvatnu pomoć, pa se evo oslanjamo i jačamo kapacitete starijih osoba koje su još spremni i voljni dati svojoj zajednici. Iz mjesne zajednice Crvenog krsta Bojanić kažu da je ovaj projekat prilika da se pripadnici treće životne dobe više uključe u društveni život svog mjesta. Ujedno to je prilika da se i više druže. Samo druženje imaće veliki efekat na psihičko i fizičko zdravlje upravo tih domaćinstava. Naš cilj je da koliko toliko pokušamo i da izađemo u susret toj populaciji, znači da im tu njihovu treću životnu dob učinimo što ljepšom i da ispunimo na koliko toliko moguće na neki lijep način. Mjesna organizacija Crvenog krsta do sada je većinom radila u saradnji sa gradskom organizacijom. Mi redovno imamo podjelu paketa pomoći. Ono što smo u prethodnih godina imali, a što planiramo uskoro, jeste realizacija, to su pregledi koji mi organizujemo u našoj mjesnoj zajednici. Često radimo neke i kućne posjete onim ljudima koji ne mogu da zaista da dođu do ambulante, znači da li u saradnju sa porodičnom medicinom ili eventualno u saradnju ponovo sa gradskom organizacijom Crvenog krsta koji nam obezbijedi i doktore koji dođu na lice mjesta, sestre. Tako da evo, trudimo se na razne načine da budemo na usluzi i na koristi osobama treće životne dobi u našoj mjesnoj zajednici. Na području Boljanića ima ukupno 430 penzionera, raduju se realizaciji ovog projekta. Sad će ovo biti nešto novo. Ovo je u Sokolskom društvu Boljanić, prostorija koja će biti namjenski za takve stvari, postoje ako vidimo da možemo obezbijeti uslove, a inače mi penzioneri imamo svoj klub penzionera u Boljaniću, gdje održavamo sastanke, imamo klub šahista i pomažemo. Dogovaramo se oko pomoći penzionerima i tako dalje. Projekat Aktivno i zdravo starenje finansira Švajcarski Crveni krst, a implementira Gradska organizacija Crvenog krsta Doboj. U Osječanima kod Doboja održan je sedmi po redu motoskup u organizaciji motokluba Black Eders iz Osječana. Motoskup je okupio kako domaće, tako i goste iz inostranstva, ljubitelje dvotočkaša. Generalni pokrovitelj motoskupa bio je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Turiranje motora, miris benzina, adrenalin, hladno pivo, rock muzika i bajkerske igre. Sve to prati ljubitelje dvotočkaša na njihovim okupljanjima. Tako je bilo i proteklog vikenda u Osječanima, gdje je motoklub Black Eders iz Osječana ugostio veliki broj ljubitelja dvotočkaša. Iako su muškarci veći ljubitelji motora, ne zaostaju ni žene. Jedna od njih je i Daržan Petrović, rođena Kazahstanka, udata za bajkera iz Novog Sada. Ljubav prema motorima, kaže, gaji od malih nogu. U šali je rekla da je odrasla jahajući konje i kamile, pa je, kaže, morala malo da se modernizuje. U Osječane se sa suprugom dovezla na čoperu. Prvi put je ovdje i nije krila oduševljenje. Ljudi, atmosfera, muzika. Ovdje uopšte ljudi ne vode računa ko je koliko obrazovan, ko je koliko situiran, nego su svi vesele. Ovo je vikend za punjenje baterija. Zahvaljujući dobroj organizaciji i bogatom programu, motoskup je stekao reputaciju manifestacije koja iz godine u godinu okuplja sve veći broj ljubitelja dvotočkaša iz cijelog regiona. Prošli pretposlednji vladala korona, tako da i nismo dolazili, ali inače smo ranije dolazili i uvijek sam se dobro osjećao i čak što više moje kolege iz kluba su isto dolazili, tako da stvarno je ovdje i gostoprimstvo i mjesto i sve može se pohvaliti. Pošto je Bosna obećana zemlja, uvijek volimo doći u Bosnu, jel da? U Doboju smo sad prvi puta ove godine. Utisci su predobri, klopa je dobra, sluga je dobra, cijene su popularne i baš nam je lijepo ovdje. Čuli smo da je ovdje dobra motorijada pa smo došli vamo. Dobra pešta, lijepe žene, dobri domaćini, dobra klopa, evo, sve pohvale. Pored inostranih gostiju, na motoskupu bilo je dosta bajkera iz cijele Republike Srpske i BiH. Iz Broda se na svom ljubimcu dovezao Milan Mitrović, koji motor vozi preko 35 godina. Dio je tima motokluba Brod, koji trenutno broji 22 člana. Bilađu malo te ne svaku motorijadu.
Pa od Orašja, Šamca, Brčkog, ovdje sad Osječana, Laktaša i Banja Luke. Sigurno jedan od starijih bajkera na motorijadi bio je 72-godišnji učesnik iz Gradačca. Ni godine ga ne sputavaju, da i dalje učestvuje na motoskupovima. Motor vozi, kaže, od kako zna za sebe, a na svom ljubimcu učestvovao je na mnogim motoskupovima. Prvo bicikl, pa motor, pa onda sad malo bolje. Gdje ste putovali dugo godina vozi? Njemačka, Austrija, Čehoslovačka, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, ovo sve Jugoslavija, bivša. Kako nosite najljepše uspomene? Najljepše. Pula. Pula, ono, posle rata, 95. 6. godine. Organizatori su se do sada pokazali kao dobri domaćini. Ovogodišnji skup poseban je i po tome što su članovi motokluba Black Adders proslavili 10 godina postojanja. 10 godina postojanja za jedan mali klub u jednom malom trebarskom mjestu je velika stvar. Za ovih 10 godina smo, mogu slobodno da kažem, obišli gotovo cijelu Europu. Naše boje stigle su čak i do dalekog Konga, do Nurkapa u Norveškoj. Tako da veliki dio posla je urađen. Suzuki, Kawasaki, Honda, Yamaha, Chopper samo su neki od dvotočkaša kojima su se dovezli učesnici na motoskupu Osječanima. Na dvodnevnom druženju bajkere su zabavljale rock grupe Psihomodo Popi, Krvava Meri. Generalni pokrovitelj manifestacije i ove godine bio je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Zdravo, jel može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Toliko za današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Pratite nas i na www.rtvdoboj.org. Doviđenja.